Dobro jutro, evo sa mnom jedan od organizatora 5. Tuzmanskog maratona. Hoćem se prvo predstaviti naši fanovi, nešto više reći o ovom događaju. Pa ja sam ginekolog dr. Rade Balić, a inače sa grupom svojih prijatelja organizovali smo 5. Tuzlanski maraton, znači već 5 godina to radimo. Ove godine smo se potrudili napravimo baš jednu pravu trku da se naša Tuzla ponosi s tim. Naravno, trkači iz zemalja okruženja su došli da učestvuju u našoj trci. Ja sam ponosan zbog toga, broj trkača ograničen zbog korone, tako da je mjesto maksimalno, a nadam se kad ova korona prođe da će nas biti nekoliko hiljada. Hoće malo relaciju reći, koliko trče? Relacija je, znači, ide se od skvera kroz 6. Bosansku, zatim pored stadiona u Darskom, onda se steče u Bukinsku i u Lipnicu. U Lipnicu se okreće kod prve zgrade i to je taj klub, a završava se trka na od skvera. Jesu predviđene nagrade i priznanja? Predviđene su nagrade za prvo plasirane na 5 km, na 21 km i naravno za maraton i u muškoj i ženskoj kategoriji, i predvidili smo nagradu za one trkače koji obore rekord staze. Malo sad o sponzorima, malo ko je pomogao vam oko toga? Dom zdravlja i tako te, policija. Neke, znači, ali tu prije svega, znači, BH Pošta nas je podržala, turistička zajednica, grad Tuzla, Dekor, Tehnograd, Gaudium, Mitalex, ima i sigurno još više, ali... Ne možemo da ne spomenemo, motoriste, policiju, dom zdravlja. Naravno, moje motoriste koji su došli da nas podrže, pa Nipex sa startnim autom, pa kolege iz MIB-a sa tetom, Flek je dobio osiguranje. Mislim, tu moja Tuzla je sa mnom. Hvala, doktore. Kad očekujete da mogu se vratiti? Prvi trkači sa 5 km dolaze već za 15 minuta, a ovi polumaratonci za sat i pol. Tako znači da očekujemo negdje oko pola 11 prvi. I da vidimo... A maratonce već oko podne očekujemo. I da vidimo prve pobjednike. Hvala. Hvala.